U domu popularne folk pevačice izbio je požar nakon što se zapalio strujni sat, ali zahvaljujući brzoj reakciji vatrogasaca izbjegnuta je tragedija. Naime, muzički studio Miroljuba Aranđelovića Kemiša, koji se nalazi u okviru njihove porodične kuće, više ne postoji. Na sreću, vatra se nije proširila na ostatak porodične kuće, ali pričinjena je velika materijalna šteta. Zorica Brunslik, koja je planirala da izda novi album 14. februara, ostala je bez četiri pesme koje su uništene u požaru, pa će publika morati još malo da se strpi.